poštovani gledatelji BH Zmajevi Bosanski Petrovci YouTube kanala, dobrodošli u novi pregled grupa za svjetsko prvenstvo 2026. godine u Americi, Kanadi i Meksiku. Na redu je grupa F, Holandija, Švedska, Japan, Tunis. Trenutno se ja nalazim ispred svoje bivše firme Peleta Kandele Bosanski Petrovac, gdje sam došao da odradim ovu grupu F, gdje se nalazi Holandija, Japan, Tunis i Švedska. Počinjemo sa Holandijom. Holandija je jedan isto od favorita za osvajanje ovog svjetskog prvenstva. Holandija je jedina reprezentacija koja je na 3 svjetska prvenstva bila u 3 finala i izgubila 3 svjetska prvenstva. Prvo je izgubila 1974. davne u zapadnoj Njemačkoj od domaćina zapadne Njemačke sa 2-1 golom Gerda Millera. Onda 1978. u Argentini, u Buenos Airesu su izgubili 1-0 od Maradonine Argentine. I zadnje svježe to je bilo na svjetskom prije tačno 16 godina na svjetskom prvenstvu 2010. u Južnoj Africi. Izgubili su od Španije, Andres Iniesta ih je pobijedio i tako ih ostavio na drugom mjestu. Ali osvojili su jedno treće mjesto isto na svjetskom prvenstvu u Brazilu kad su uzdrmani Brazil pobijedili sa 3-2. Holandija na ovo svjetsko prvenstvo dolazi kao mlada reprezentacija, ima dosta mladih igrača poput Dumfriesa, poput Virgila van Dijka, Xavija Simonsa, zatim nema više tu golmana kao što je bio nekada Edwin van der Sar, kao što je bio Stekelenburg. Holandija je nekad imala zvijezde poput Clarena Seedorfa, Van Persija, Ruud Gullita, rekao sam Van Persija, Van Nistelrooya, Van Bastena i te zvijezde. Holandija sad ima novi tim sa Ronaldom Koemanom, dobra reprezentacija, mogu napraviti dosta na ovome svjetskom prvenstvu. Kvalifikacije za ovo svjetsko su prošli neokrznuto, sa prvog mjesta ispred Poljske i otišli na svjetsko prvenstvo. Biće svima dobar protivnik, možda će se čak dogoditi i revanš sa svjetskog prvenstva 2022. godine u Kataru između Holandije i Argentine kad je ona bila bitka. Ovo je bilo baš ona utakmica, spektakl. Na kraju Argentina slabo je otišla do kraja i uzela titulu prvaka svijeta. Naredni u grupi je selekcija Japana, tipična azijska reprezentacija i prva reprezentacija koja se kvalifikovala za ovo svjetsko prvenstvo 2026. godine u Americi, Meksiku i Kanadi. To je prva reprezentacija koja je se domogla svjetskog prvenstva. Njihov upečatljiv nastup bio je na svjetskom prvenstvu 2022. godine u Kataru kada su izbacili kada su izbacili bivšeg svjetskog prvaka Njemačku i poslali ga kući i završili ispred Španije, a na kraju osmini finala ih je nažalost izbacila Hrvatska nakon finala. Borbeni Japanci uvijek su bili borbeni. Prvi nastup im je bio na svjetskom prvenstvu, 1998. su debitovali, pa 2002. bili domaćini, 2006. bili, pa 2010. 14. 18. u Rusiji, Kataru i sada. Japanci stvarno imaju isto dobru reprezentaciju, sastavljenu od mladih igrača i malo starijih igrača. Mladi igrači neki igraju u evropskim ligama, neki igraju u domaćem prvenstvu. Miks je to dobra ekipa, potkovana, mogu završiti ispred Holandije, mogu iza Holandije, šta da se desi, vidit ćemo. To je dobra ekipa. Naredna ekipa je reprezentacija Švedske koja na ovo svjetsko prvenstvo dolazi bez pobjede. Osvojili su samo 1 bod u okviru kvalifikacija za odlazak na svjetsko prvenstvo, ali zbog uspjeha u Ligi nacija reprezentacija Holandije je otišla u baraž za svjetsko prvenstvo i u taj, kako se zove, play-off. Sad ćemo samo da nađem s kim su sve igrali, samo malo. Ne, hokej mi treba nogomet. Samo malo da otvorimo nogomet. Izvinjavam se ljudi, samo malo sam si ja pogubio verziju. Evo ukucao sam, evo ga, došlo mi je. Sad samo da odem do Švedske.
evo mi švedski. Samo malo, bili su u grupi samo malo, gdje su oni bili? Bili su u grupi B sa Švicarskom, Kosovom i Slovenijom, osvojili su 2 boda i na kraju su otišli u play-off i u play-offu su prvo su izbacili Ukrajinu 3:1, što je veliko iznenađenje, i na kraju u finalu tog, kako se kaže, i u finalu baraža za odlazak na svjetsko prvenstvo izbacili su Poljsku i Lewandowskog i otišli na ovo svjetsko prvenstvo. Zaista čudna reprezentacija, samo 2 boda ima u tim kvalifikacijama zbog uspjeha u Ligi nacija. Eto, domogu se baraža, izbacili Ukrajinu, izbacili Poljsku i našli svoje mjesto na svjetskom prvenstvu. Reprezentaciju Švedske znamo sigurno po legendarnom igraču Milana, Juventusa, Intera, Zlatanu Ibrahimović, više njega nema. Tu je novi igrač Intera, novi igrač Liverpoola, Aleksandar Isak i novi prvak Engleske, Gyökeres je isto u ekipi Švedske, 2 napadača koja su dobra, koja mogu harmonirati zajedno sa ostalim igračima. Švedska isto onako dobra ekipa, skandinavska, tipična, poput i njihovi susjeda Norvežana. Biće sigurno dobra ekipa, svima će biti teško je pobijediti, pa ćemo vidjeti dokle more Švedska na ovom svjetskom prvenstvu, mogu li proći grupu, pa ćemo vidjeti šta se dešava sa Šveđanima. I posljednja reprezentacija u ovoj grupi je selekcija Tunisa, koja dolazi normalno iz Afrike, reprezentacija koja je tipična afrička reprezentacija Sjeverne Afrike. Dosta ima nastupa na Afričkom kupu nacija, tu dođu do polufinala ili borbe za 3. mjesto. Na mondijalu baš i nema i toliko uspjeha, ali eto, prošle su kvalifikacije. Njihova reprezentacija je isto sastavljena od domaćih igrača iz domaće lige. Neki igrači igraju u Francuskoj, neki u drugoj ligi, neki u Belgijskoj. Ne znam tačno sve njihov popis. Oni su malo slabija reprezentacija u ovoj grupi. Oni su eto na svjetskom prvenstvu u Kataru, nisu isto prošli grupi, bili su sa Francuskom, Danskom i Australijom. Eto, čak su i Dance poslali na zadnje mjesto i oni Danci su otišli kući. Što je iznenađenje svakako. Reprezentacija Tunisa more biti neugodan i Holandiji i Švedskoj i Japanu u ovoj grupi. Oni su ono kao malo iznenađenje, mogu napraviti iznenađenje, mogu uzeti bod svima, a mogu svima pomrsti račune i Holandiji i Švedskoj i Japanu u ovoj grupi. Što će i desiti? Borbena reprezentacija Tunisa. I to je to, još sam da bacim još svoju prognozu grupe F. Holandija, Japan, Švedska. I ljudi, hvala što ste gledali. Vidimo se sutra kad radimo grupu G. Do tada doviđenja i prijatno like, subscribe i pozdravlja vas vaš Arne Zenić ispred Kandele Bosanski. I samo da još bacimo kratko. I ljudi, hvala što ste gledali BH Zmajevi Bosanski Petrovci YouTube kanal i vidimo se sutra i pozdravlja vas vaš Arne Zenić ispred svoje bivše firme Peleta Kandele Bosanski Petrov. Do tada doviđenja i prijatno like, subscribe na ovaj video.